Povodom rasprave o predstojećem Vaskršnjom saboru Srbije i BiH entiteta Republika Srpska, ali i najavljenom sastanku političkih predstavnika Bošnjaka iz regije, oglasio se predsjedavajući predsjedništva BiH Denis Bećirović. Naveo je da u trećoj deceniji 21. stoljeća evropski i drugi narodi žive organizirani u državama, te da treba da grade dobre međudržavne, a ne parcijalne međuetničke odnose. Dodao je da je za političare u BiH i regiji veoma važno da razlikuju pravno-političku dimenziju odnosa između nezavisnih i internacionalno priznatih suverenih država od kulturno-historijske i etničko-religijske dimenzije komunikacije naroda u različitim državama. Potpredsjednik federacije Igor Stojanović osvrnuo se na organizovanje najavljenih sabora te istakao da još nema političke snage koja će organizovati BiH sabor, koji bi bio nadnacionalan. Već 30 godina gledamo organizacije Svesrpskog sabora, HNS-a i Svebošnjačkog sabora, ali još nema osobe ili političke snage koja će organizovati sabor koji će biti nadnacionalan, poručuje Stojanović, dodavši da bi sabor za cilj trebao imati jedinstvo ljudi svih nacija i vjera, kojima je država iznad svakog drugog identiteta kao garant ravnopravnosti. Zaključio je to da mora biti sabor ljudi koji poštuju izbor svakog pojedinca koji je u skladu sa zakonima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da nema ništa protiv Bošnjačkog sabora, da je Srbija spremna pomoći u organizaciji pa i organizirati, ali da mu smeta kada se drugi bune zbog održavanja najavljenog Vaskršnjeg sabora između RS-a i Srbije. Poručio je i da je budućnost naroda u regiji zajednička, ali da ne može pomoći nekima koji se ne mogu odmaći od prošlosti. Ja mislim da je važno da se Bošnjaci okupljaju, mislim da je važno da jedni druge čuju, mislim da je važno da nam čak i kažu svi zajedno šta je to što mi kao država treba da uradimo za Bošnjake koji žive i u Pazaru, i u Tutinu, i u Sjenici, ali koji žive i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u mnogim drugim gradovima širom Srbije. Nemam nikakav problem sa tim. Potpuno sam otvoren, meni to dođe pomalo čudno kada vidim da jao i oni se sastaju, pa da, sastajemo se, logično je da se sastajemo, znate, Srbi smo i jedni i drugi, nemamo nikakav problem i mi želimo da sa Bošnjacima radimo na taj način, da povežemo Bošnjake iz Pazara sa Bošnjacima iz Sarajeva, da napravimo, da izgradimo taj autoput, zato ćemo da gradimo tu vezu prema Kotromanu, prema Višegradu, pa nek njima ostaje nekih 90-800 km posle toga u zavisnosti od deonice koju hoće. Misija OSCE-a u BiH komentarisala je najavu rukovodstva Narodne skupštine Republike Srpske da će entitet sam provoditi naredne lokalne izbore ignorirajući Centralnu izbornu komisiju BiH. Navodi da izborni zakon BiH potkrepljen odlukama Državnog ustavnog suda jasno i taksativno navodi nadležnosti i odgovornosti u provedbi izbora te da uspostavljanje ili zaduživanje bilo kog drugog tijela osim CIK-a za organiziranje i vođenje izbora predstavlja kršenje ustavnog poretka BiH te time Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dodali su i da jednostrani prenosi nadležnosti smanjuju stepen pravne sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Pripremamo, da kažemo, tu sjednicu pre 20. aprila i kada budemo usvojili termin, jer nije to jedina tačka dnevnog reda, onda ćemo organizovati ili redovnu ili posebnu sjednicu Narodne skupštine. Oni u nacrtu, ravna rasprava u toku, mislim da se završava ovih dana i poslije toga može ići u predlog. Kada se postigne konsenzus u BiH, tada se može govoriti o eventualnom članstvu BiH u NATO, rekao je ministar sigurnosti BiH. Reakcija ovo na poruke državnog ministra odbrane Zukana Heleza o budućem i gotovo pa skorom članstvu države u Atlantskom savezu. Zukan voli da zabavlja javnost, daje takve izjave koje nemaju veze sa stvarnošću i ajde jednom za svagda da završimo tu priču. Da vam kažem na srpskom jeziku, na jeziku koji svi razumijemo, nema ništa od NATO dok se mi unutar BiH ne dogovorimo. O NATO može biti priča kad se postigne konsenzus unutar na BiH, a do tada nema priča o NATO. Odnosno, postoji saradnja, postoji definisana saradnja i u okviru toga će se kretati BiH. Više napadača na četvoricu mladića u Stocu su uhapšeni. Poznata su imena dvojice koji su i vlasnici automobila s kojima su presreli, a potom pretukli mladiće. Prema operativnim podacima Federalne uprave policije, vlasnik vozila Golf 6 je Dragan Gakić, dok je vlasnik vozila BMW Severino Marić. Nakon incidenta, podršku lokalnim policijskim službama uputilo je Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova na čelu s ministrom Ramom Isakom. O svemu je obaviješteno i nadležno tužilaštvo. Potraga za mladićem Hamzom Muminovićem je okončana i na svu sreću on je pronađen živ i zdrav. Gorska služba spašavanja Novi Grad je objavila da je pronađena mjesna zajednica Konjević polje, objavila je i njegove fotografije iz kiseljaka te su naveli da ga je preuzeo Amidža. 20-godišnji Muminović je 7. aprila nestao, tačnije njegov otac je prijavio policiji da je izgubio kontakt sa sinom koji studira u Sarajevu. Hamza je navodno tog dana u poslijepodnevnim satima autobusom krenuo za Konjević polje gdje živi, ali mu se izgubio trag. MUP Srednje Bosanskog kantona je zatvorio potragu, a mladić je poslat na klinički centar Univerziteta Sarajevo kako bi primio infuziju.
Reis ul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović muslimanima u Bosni i Hercegovini, domovinskim zemljama i dijaspori uputio je poruku povodom nastupajućeg Ramazanskog Bajrama. Poručio je između ostalog da Bajram provedu veselog lica i otvorenog srca sa porodicama, prijateljima i komšijama. Poželio je da Bajramskom radošću budu obuhvaćeni svi, te pomenuo i građane Gaze i Ukrajine te drugdje u svijetu gdje ljudi trpe veliku nepravdu i bol, te se suočavaju sa nezamislivim patnjama. Posebne čestitke uputio je muslimanima u Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, na Kosovu, Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji uz poruku Bajram šerif Mubarek Olsun.